Imena svetih arhanđela i njihove službe. Mihajl. Ime znači ko je kao Bog. Stoji s desne strane Bogu. Očeva je sjena, vojskovođa nebeske vojske, pobednik nad zmajem, odnosno Sotonom. Anđeo je pobede i anđeo suda. Gavril. Ime znači junak Božiji. Posebni je glasnik Duha Svetoga, vesnik je Božjih tajni. Izobražava se tako što u desnoj ruci drži rajsku granu i nosi svetiljku sa zapaljenom svećom, a u levoj ruci drži ogledalo od zelenog kamena jaspisa. Rafail. Ime znači pomoć i isceljenje Božije. Utešitelj je žalosnih, iscelitelj je bolesnih. Izobražava se sa lekarskim sasudom od alabastera u levoj ruci, a u desnom vodi dečaka Toviju koji drži ribu uhvaćenu u tigru. Uril, oganj Božiji, prosvetitelj je neverujućih. Izobražava se sa isukanim mačem u desnoj ruci, a u levoj ruci okrenut na dole plamen je ognjeni. Još se naziva i Jeremil. Salatil, molitvenik je Božiji, anđeo molitve, koji neprestano moli Boga za sve ljude i njih same pobuđuje na molitvu. Izobražava se sa očima i licem usmerenim na dole i rukama molitveno prekrštenim na grudima. Jegudil je slava Božija. Ukrepitelj je ljudi koji se trude radi slave Božije i staratelj je o nebeskoj nagradi koja im je pripremljena. Izobražava se sa zlatnim vencem u desnoj ruci. U levoj ruci drži trostruko spleteni bič. Varahil je blagoslov Božiji. On je anđeo koji ljudima donosi blagoslav i blagodat od Gospoda. Izobražava se sa odeždom na kojoj su po nedrima rasuti cvetovi belih ruža.